Kao i mnogi ustaše, Šakić se zajedno sa suprugom našao u Argentini. On je tu upisan kao Ljubomir Šakić Bilanović, a 47. Rosario je otvorio malu fabriku tekstila. Sa suprugom je imao troje dece, a kumu je bio Ante Pavelić. U Argentini je postao vatreni zagovornik politike Juana Perona, a kada je on smenjen sa vlasti 56. godine, odlazi u Španiju, gde je takođe sarađivao sa Vjekoslavom Luburićem.